Poštovanje, dragi gledalci, pratite informativnu emisiju na televiziji Mix. Ja sam Danka Gašić, a ovo su vesti koje su obeležile subotu 11. februar. Najlakši plen za trgovce koji telefonom nude razne proizvode i usluge i tako uznemiravaju građane definitivno su starije osobe. Privatni fondovi sve popularniji u Srbiji. 182.241 građanin uplaćuje mesečno rate za mirno treće doba. Po prodaji automobila odmah overiti kupoprodajni ugovor. Prodavnica Tri boje šećera u Kraljevu idealno je mesto da svoje voljenoj osobi na dan zaljubljenih pronađete adekvatan poklon. Vreme sutra oblačno sa povremenim sunčanim intervalima, maksimalna dnevna temperatura 6 stepeni. Prema podacima srpskih potrošačkih organizacija, građani se najviše žale na trgovce koji telefonom nude razne proizvode i usluge i tako uznemiravaju građane. Medicinski preparati, prekrivači, jastuci, časopisi, spisku robe koju prodavci nude putem telefona nema kraja, a najlakši plen definitivno su starije osobe. Uvođenjem registra ne zovi, Hrvatska regulatorna agencija za mrežne delatnosti odlučila je da stane na put nasrtljivim trgovcima. Ovi trgovci telefonom nude razne proizvode i usluge i tako uznemiravaju građane. A prema podacima srpskih potrošačkih organizacija, građani se na ovu vrstu marketinga žale svakodnevno. Medicinski preparati, prekrivači, jastuci, časopisi, spisku robe koji prodavci nude putem telefona nema kraja, a najlakši plen definitivno su starije osobe. Građani pričaju da ih 4 do 5 puta mesečno zateknu kod kuće, a pitaju se odakle im telefon, dodajući im da su agresivni. Do sad izvanoj telemarketing u Hrvatskoj su odlučili da stanu na put tako što su uveli registar ne zovi. Kada se neko jednom upiše u ovaj registar, trgovci više ne smiju da mu dosađuju svojim ponudama. Smisao je registra da ljudi koji ne žele da se preko telefona uznemiravaju trgovačkim ponudama mogu registrirati svoj broj u bazi koji će voditi i održavati HAKOM i na taj način osigurati jednostavno da u svom domu imaju privatnost i da ih ne zovu sa različitih trgovačkih punktova. A kako stvari stoje u Srbiji? Ono što nama zakon kao potrošačima daje mogućnost, a to je da ako nas neko nazove i mi kažemo ne želimo da primimo taj poziv, oni to moraju da poštuju. A ako ne poštuju, onda su u prekršaju. Nažalost, nemamo mogućnost, niko do sada se nije tome posvetio ozbiljnijem da kažnjava, ističu iz Nacionalne organizacije potrošača Srbije. Iz udruženja podsjećaju građane da imaju u vidu i to da je njihovo zakonsko pravo da u roku od 14 dana od momenta sklapanja kupoprodajnog ugovora taj ugovor mogu da otkažu. Bez plaćanja proizvoda i bez ikakvog obrazloženja. Privatni fondovi sve su popularniji u Srbiji. 182.241 građanin uplaćuje mesečne rate za mirno treće doba. Mnogi roditelji u našoj zemlji štede u ime tek rođene dece. Brojeći godine do sopstvenog penzionisanja, sve više zaposlenih roditelja odlučuje se da na vreme počne da štedi novac ne samo za sebe, već i za penziju svoje dece. Tako da među članovima dobrovoljnih penzijskih fondova u Srbiji ima i tromesečnih beba, dok je ukupan broj dece stare do 9 godina, koji već štede za starost 141. Dobrovoljni penzijski fondovi u Srbiji postoje već punu deceniju. 7 ovakvih fondova u našoj zemlji upravlja imovinom od 31,6 milijardi dinara, a poređenja radi, u svetu se kroz ovaj vid štednje trenutno obrće više od 38.000 milijardi dolara. U našoj zemlji 182.241 građanin sam ili preko poslodavca uplaćuje za privatnu penziju. Među njima su i roditelji koji za svoje naslednike već izdvajaju određenu sumu novca. Kada se ovaj broj uporedi sa ukupnim brojem zaposlenih, proizilazi da skoro svaki 10. zaposleni štedi u privatnim penzijskim fondovima. Iznos akumuliranih sredstava zavisi od visine uplata prinosa koji ostvaruju fondovi, visine naknada i dužine perioda akumulacije sredstava, tako da se s povećanjem iznosa doprinosa i perioda akumulacije sredstava uz prinose koji fondovi ostvaruju, povećava iznos prosečnih sredstava na individualnim računima članova, objašnjavaju u Narodnoj banci Srbije. Prosečan iznos akumuliranih sredstava na računima članova koji su do sada najmanje jednom uplatili doprinos iznosio je nešto više od 194.000 dinara i u stalnom je porastu. Deo imovine svih privatnih penzijskih fondova u srpskom brutodruštvenom proizvodu jedva dostiže 0,7%, dok u pojedinim državama poput Nemačke ovaj procenat premašuje 200%,
bruto društvenog proizvoda. Međutim, prema poslednjim dostupnim podacima Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj, koja obuhvata tržišta 35 članica i 45 nečlanica, upravo su ulagači u srpske fondove zaradili najviše, čak 13,5% godišnje na uloženi novac. Analiza Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj odnosi se na realni prinos, to jest čist prinos, koji se dobija po isključenju kursnih razlika i uticaja inflacije. Direktor Društva za upravljanje dobrovoljnim penzijskim fondom Raiffeisen Future, Snežana Ristanović, ističe sve veći značaj ovih fondova za obezbeđivanje odgovarajućih penzijskih prihoda građana i dugoročno održivih i sigurnih penzijskih sistema. Ovo je izuzetno važno, naročito u društvima poput našeg, gde je sve veći udeo starijeg u ukupnom stanovništvu, dok se istovremeno granica za odlazak u regularnu državnu penziju stalno pomera naviše, upozorava Ristanović. Prosečna starost korisnika dobrovoljnih penzijskih fondova na kraju trećeg tromesečja 2016. godine iznosi oko 45 godina, a najviše je korisnika starosti od 30 do 50 godina oko 60%. Ovakva struktura korisnika je stalna i ne menja se od početka rada fondova. Isto tako, procenat korisnika koji su stariji od 53 godine, sličan je kao u prethodnim godinama, iznosi 25%, navode u Narodnoj banci Srbije. Po prodaju automobila odmah treba overiti kupoprodajni ugovor, jer je pred sudom veliki broj slučajeva gde su ljudi koji su zaista prodali automobil tuženi od strane parking servisa, osiguravajućih društava trećih lica, samo zbog toga što su zvanične evidencije Ministarstva unutrašnjih poslova vode kao vlasnici. Veliki broj slučajeva gde su ljudi koji su zaista prodali automobil tuženi od strane parking servisa, osiguravajućih društava, trećih lica, samo zbog toga što se zvanično u evidenciji MUP-a vode kao vlasnici, nalazi se pred sudom, izjavio je direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja Damir Okanović. Vode se kao vlasnici, iako vlasnici po slovu zakona nisu. Na da li će oni uspjeti u tim postupcima ili ne, to je pitanje, ali u svakom slučaju sve te muke glavobolje ne bi imali da su odmah po otuđenju overili odgovarajući ugovor. Okanović kaže da se mnogi koji prodaju motorno vozilo ne odluče odmah da overe ugovor o kupoprodaji u opštini ili kod notara, već obično na molbu kupca odlože to na neki vremenski period i stvar, po njihovom mišljenju, rešavaju tako što daju punomoćje za upravljanje, prenos i prodaju vozila kupcu. Ipak, to u praksi može stvoriti velike probleme, naglašava Okanović i objašnjava da, ukoliko je osoba i dalje registrovana kao vlasnik u evidenciji MUP-a, može da se suoči sa time da dobije od privatnog izvršioca nalog da uplati određeni novčani iznos i neće joj u tom trenutku puno pomoći to što zaista i nije vlasnik, već je protiv nje ići postupak izvršenja i moraće da plati. Prvo se može imati problem sa neplaćenim parking kartama, a sistem prinudnog izvršenja, odnosno naplate parking karata, prilično je automatizovan i neće biti od značaja što zaista niste vlasnik, već će privatni izvršilac provesti protiv vas postupak izvršenja, uz ili protiv vaše volje, bez obzira na činjenicu što ste vozilo faktički prodali, rekao je Okanović. Također, kako naglašava, problem može biti i što u poslednje vreme ima sve više kamere za automatski videonadzor prekršaja i ukoliko vozilom koje je prodato, a nije sklopljen kupoprodajni ugovor, bude učinjen takav prekršaj, može se prekršajno odgovarati. Okanović ističe da je možda najveći problem ukoliko neko vozilom koje se i dalje vodi u MUP-u kao da je prethodnog vlasnika izazove saobraćajnu nezgodu, napusti lice mesta ili pobegne ili ima nedozvoljenu količinu alkohola u krvi, osiguravajuće društvo koje plati kompletnu štetu koja može biti više milionska zahtevaće tu štetu od onog koje je upravljao vozilom, ali i od zvaničnog vlasnika vozila. To je zato što naši propisi obavezuju vlasnika da odgovara za štetu koja je nastala, bez obzira na to da li vlasnik ima veze sa štetnom radnjom ili ne. Sve u svemu, mnogo glavobolje i mnogo problema možete imati ukoliko odmah po utuđenju vozila ne overite odgovarajući ugovor u opštini ili kod notara i tim imate jasan dokaz da ste vozilo otuđili i imate tačno taj datum. Prema saznanjima Komiteta za bezbednost saobraćaja, oko 50% prodavaca se odluči da ne izvrši odmah zaključenje ugovora i overu u opštini i to se obično čini na molbu kupca, kako bi oni uštedili nešto i kako bi se odložilo plaćanje poreza, s tim što je kod nas porez na prenos vlasništva nad motornim vozilom 2,5% od kataloške vrednosti vozila.
Moram da kažem da kataloška vrednost vozila u stvarnosti zaista odgovara cenama koje su na našem tržištu. U pokušaju da se neki troškovi izbjegnu ili odlože, a zaista nisu velike u odnosu na cenu vozila i u odnosu na sve muke koje mogu nastati, odmah po utuđenju vozila treba zaključiti i overiti odgovarajući ugovor, kaže Okanović. Bliži se dan zaljubljenih, pa ako još uvek niste odlučili šta kupiti voljenoj osobi, evo jedne slatke ideje. Posetite prodavnicu Tri boje šećera u Kraljevu i sigurno ćete naći nešto jedinstveno u njihovoj širokoj ponudi. Februar je mesec ljubavi, dan zaljubljenih se bliži, a oni koji slave ukoliko su u dilemi kako nekom lepom i slatkom sitnicom da obraduju svoju voljenu osobu, preporučujemo da što pre posete radnju Tri boje šećera, najslađu i najšareniju u našem gradu. Tokom cijele godine u ovoj radnji možete pronaći nešto po svom ukusu. Mi smo posetili Tri boje šećera da pogledamo šta su nam pripremili za dan zaljubljenih. Mi uglavnom i imamo te stvari koje smo spremili. Znači ništa nismo specijalno spremali jer smo mi radnja gde dolaze zaljubljeni uglavnom da kupuju. Možda malo više kad je dan zaljubljenih, odnosno kad je Sveti Trifun. Jer je i Sveti Trifun zaštitnik, naš pravoslavni Sveti Trifun je takođe zaštitnik vernosti i braka. Tako da je to i katolički i pravoslavni praznik, a odnosi se na ljubav. Ta ljubav ne mora da se odnosi samo na partnera, nego je to ljubav prema prijatelju, roditeljima, deci, a ova radnja se odnosi na ljude koji dolaze i traže poklone za svoje najbliže. Tako da jesmo malo pojačali ponudu za Svetog Trifuna, odnosno Sveti Valentin ili Dan zaljubljenih, ali generalno to imamo i tokom godine. Znači razna srca, razni ukrasi, pokloni, pakovanja koji se odnose na to, na darivanje. To je dan darivanja. U radnji Tri boje šećera čuli smo da svoju ponudu proširuju nekim novim stvarima. Pokušali smo da saznamo šta će to obradovati sve one koji su ljubitelji ove slatke radnje. Imaćemo pakovanja koje nemamo inače. Eto, nešto malo u tom smislu je veća ponuda što ćemo imati pakovanje, ali ne bih da otkrivam još uvek, zato što ako vam kažem sad šta će to da bude, onda to neće biti iznenađenje. Kažu da je sve slađe, šarenije i lepše onda kada ste zaljubljeni. Za sve vas koji obeležavate dan zaljubljenih i slavite ljubav, radnja u samom centru grada Tri boje šećera je naš predlog, a ukoliko ste bar jednom bili, ne sumnjamo da ćete voljenu osobu i ovog 14. februara iznenaditi slatkim ukusima. Grad Kraljevo objavljuje javni poziv za sufinansiranje programa projekata udruženja građana od javnog interesa u ukupnom iznosu od 6 miliona dinara iz budžeta grada Kraljeva. Javni interes obuhvata oblasti boračko-invalidske zaštite, humanitarnih programa, zadovoljenja potreba mladih, kulture, programe zaštite ljudskih prava i druge programe kojima se zadovoljavaju javne potrebe. Prava učešća po javnom pozivu imaju udruženja koja su registrovana u skladu sa zakonom o udruženjima, čija su sedišta na teritoriji grada Kraljeva i čiji budžeti za realizaciju projekta iznose najmanje 50.000 dinara, najviše 2 miliona dinara. Neće se razmatrati i prijave udruženja koja nisu opravdala sredstva po prethodnim javnim pozivima u skladu sa odlukom. Podnosioci projekata ne mogu biti političke stranke i drugo udruženje osnovane radi ostvarivanja političkih ciljeva. Udruženja mogu podneti samo jednu prijavu projekta i svih oblasti od javnog interesa u skladu sa svojim programskim ciljevima definisanim statutom udruženja. Rok za podnošenje prijava sa predlozima projekata i svom potrebnom dokumentacijom, propisanom članu 16 odluke o sufinansiranju programa, rada udruženja po ovom javnom pozivu je 15 dana od dana objavljivanja javnog poziva na zvaničnom sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.org zaključno sa 6. februarom 2017. godine. Svi potrebni obrasci se mogu preuzeti sa navedenog sajta.
Prijave sa propisanom pratećom dokumentacijom se predaju na pisarnici Gradske uprave grada Kraljeva u zatvorenoj koverti ili se mogu poslati poštom preporučeno na adresu Odeljenje za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva, trg Jovana Sarića, broj 1, 36.000 Kraljevo. Na koverti obavezno staviti naznaku prijava na javni poziv za sufinansiranje projekata udruženja građana uz naznaku ne otvarati. Neblagovremene i nepotpune prijave neće biti razmatrane. Odluku po javnom pozivu doneće Gradsko veće grada Kraljeva u roku od 20 dana od isteka roka oglašavanja. Odluka Gradskog veća je konačna i bit će objavljena na sajtu grada Kraljeva i na oglasnoj tabli Gradske uprave grada. Sva obaveštenja u vezi javnog poziva mogu se dobiti u Odeljenju za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva, kancelarija broj 308A ili na telefon 036 306 013. Pozivaju se roditelji dece rođene u periodu od 1. marta 2010. godine do 1. marta 2011. godine, koja su stasala za upis u prvi razred školske 2017-2018. godine, da prijave svoju decu u Odeljenje za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva u kancelariju broj 308A, treći sprat, radi njihovog evidentiranja za upis u prvi razred. Evidentiranje traje od 1. februara do 28. februara 2017. godine. Za evidentiranje potrebno je da roditelj dostavi svoju ličnu kartu na uvid, a za raseljena lica sa Kosova i Metohije karton o mestu boravišta. Stoji u saopštenju Odeljenja za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva. Ministarstvo odbrane Republike Srbije upućuje opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju. Na osnovu člana 15 Zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi i člana 4 stav 3 Uredbe o načinu i postupku izvršavanja vojne, radne i materijalne obaveze, pozivamo sva lica muškog pola, državljane Republike Srbije, rođeni 1999. godine i starijih godišta od 1987. do 1998. koji nisu uvedeni u vojnu evidenciju, da se jave u Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo, ulica 4. Crnogorska bez broja, kasarna Ribnica, radi uvođenja u vojnu evidenciju. Uvođenje u vojnu evidenciju vršit će se svakog radnog dana u periodu od 16. januara do 28. februara 2017. godine od 9 do 15 časova. Regruti koji se uvode u vojnu evidenciju treba da ponesu ličnu kartu, ukoliko ne poseduju na uvid poneti drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, a u inostranstvu važeću putnu ispravu. Regruti koji borave u inostranstvu dužni su da se radi uvođenja u vojnu evidenciju jave nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije. Sve informacije možete dobiti na telefon Centra Ministarstva odbrane 036 308 517. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije raspisali su javni konkurs za popunu slobodnih radnih mesta profesionalnih vojnika na određeno vreme u drugoj brigadi kopnene vojske sa mestima službovanja Kraljevo, Novi Pazar, Požega i Raška. Na konkurs se mogu javiti državljani Republike Srbije koji ispunjavaju opšte i posebne uslove propisane konkursom. Konkurs će biti otvoren do 12. februara 2017. godine, a objavljen je 30. januara 2017. godine na sajtovima Ministarstva odbrane www.mod.gov.rs i Vojske Srbije www.vs.rs. Obrazac prijave za popunu radnih mesta kandidat za profesionalnog vojnika dobija, popunjava i podnosi 13. februara 2017. godine najkasnije do 9 časova. U kasarni Jovan Kursula, ulica Jovana Bojovića, 183, Jarčuja, Kraljevo, za vojnu poštu 4656 Kraljevo. U kasarni Rifat Burđević Tršo, ulica Miodraga Jovanovića, bez broja, Novi Pazar, za vojnu poštu 4659 Novi Pazar. U kasarni Petar Leković, ulica Nemanjina, bez broja, Požega, za vojnu poštu 3706 Požega. I u kasarni Stefan Nemanja, ulica JNA, bez broja, Raška, za vojnu poštu 3705 Raška.
Svi zainteresovani dodatne informacije o prijemu u profesionalnu vojnu službu, broju radnih mjesta i potrebnim uslovima za prijem mogu dobiti na brojeve telefona 036 308 421 i 036 308 422 ili na navedenim sajtovima. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. I ovog jutra vozače očekuju niske temperature i slab do umeren mraz koji će na pojedinim deonicama, a posebno u planinskim predjelima na kojima je kolovoz vlažan, usloviti pojavu poledice. Zato upozoravamo vozače da ukoliko naiđu na deonice sa poledicom, uspore i vožnju prilagode uslovima na putu. Sem jačih bočnih udara vetra zbog kojeg vozači na putevima u košarskom području moraju biti oprezniji, a koji itekako mogu biti opasni, posebno kada brzina nije prilagođena, ostale vremenske prilike su dobre, što u mnogome olakšava vožnju i doprinosi nesmetanom odvijanju saobraćaja. Padavina nema, osim u Timočkoj krajini, gde je prema rečima meteorologa u toku dana moguće provejavanje slabog snijega. Pored reka i po kotlinama je sumaglica, a preko planinskih prevoja uglavnom magla, zbog čega je saobraćaj na prilazima Zlatiboru usporen, pa ukoliko naiđete na smanjenu vidljivost, koristite svetla za maglu, prilagodite brzinu i budite uvek na bezbednom odstojanju od vozila ispred vašeg. Prvi dan vikenda uvek donosi nešto veći broj vozila i pojačan saobraćaj na važnijim i frekventnijim putevima, a posebno ka zimskim turističkim centrima, ali i na autoputevima na kojima se trenutno ne čeka duže od 10 minuta za naplatu putarine. Razlog za opreznijom vožnjom su svakako i brojne deonice na kojima je zbog aktualnih radova došlo do izmene u saobraćaju. Prema podacima javnog preduzeća Putevi Srbije, na Starom Obrenovačkom putu u zoni mosta preko reke Save u toku je obustava saobraćaja zbog izvođenja radova na izradi rasponske konstrukcije između stubova. Radovi će se izvoditi svakog dana do sredine marta ove godine ukoliko vremenski uslovi dozvole, a alternativni putni pravac je novi Obrenovački put. A do kraja marta produženi su radovi na sanaciji klizišta na državnom putu drugog A reda u mestu Kržava na deonici Krupanj-Mačkov kamen. Vozače na ovoj deonici očekuje usporena vožnja uz neizmenično propuštanje vozila. Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije na našim graničnim prelazima nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj. Teretna motorna vozila se na izlazu iz Srbije na graničnom prelazu Vatin sa Rumunijom zadržavaju oko 120 minuta. Na kraju posjećamo vozače da na mapi koja se nalazi na našem sajtu amss.org.rs mogu provjeriti prohodnost puteva u Republici sa okvirnim vremenom zadržavanja na našim graničnim prelazima, kao i realnu frekventnost i gustinu saobraćaja kako na gradskim saobraćajnicama, tako i na cijeloj putnoj mreži u Srbiji. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put. Vreme sutra oblačno uz povremene sunčane intervale, maksimalna dnevna temperatura 6 stepeni. Pogledajmo detaljniju prognozu meteorologa. U Srbiji će sutra ujutru biti slab, ponegde i umeren mraz, a tokom dana pretežno oblačno i toplije, mestimično sa kišom, uglavnom u severnim i zapadnim krajevima, gde će se još ujutru ponegde lediti na tlu. Najniža temperatura kreće se od minus 8 na jugoistoku do 0 stepeni na severu, a najviša dnevna od 4 do 8 stepeni u Timočkoj krajini oko minus 2 stepena Celsjusa. U Kraljevu će sutra biti pretežno oblačno i toplije, povremeno sa slabom kišom. Vetar će biti slab i umeren južni i jugoistočni, ujutru povremeno jak. Najniža temperatura bit će oko 0 stepeni, najviša dnevna oko 6. Na kraju ove informativne emisije još jedno podsjećanje na najvažnije vesti.
Najlakši plen za trgovce koji telefonom nude razne proizvode i usluge i tako uznemiravaju građane definitivno su starije osobe. Privatni fondovi sve popularniji u Srbiji. 182.241 građanin uplaćuje mesečno rate za mirno treće doba. Po prodaji automobila odmah overiti kupoprodajni ugovor. Prodavnica Tri boje šećera u Kraljevu idealno je mesto da svoje voljenoj osobi na dan zaljubljenih pronađete adekvatan poklon. Vreme sutra oblačno sa povremenim sunčanim intervalima, maksimalna dnevna temperatura 6 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju na televiziji Mix. Ostanite i dalje uz naš program i pratite nas u dobro poznatim terminima. Hvala na pažnji i doviđenja.